U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović i ove godine održano je opštinsko takmičenje recitatora pod nazivom Zavičaj se čuva pjesmom. Na takmičenju su učestvovali učenici svih novopazarskih osnovnih škola koji su prvi put ove godine imali priliku da izaberu da li će stihove kazivati na srpskom ili na bosanskom jeziku. Zavičaj se čuva pjesmom naziv je ovogodišnjeg takmičenja recitatora održanog u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović. Osim popularisanja i predstavljanja zavičajnih pesnika, cilj ove manifestacije je i negovanje jezika i poetskog izraza kod učenika. Prvi put takmičenje se odvija na srpskom i bosanskom jeziku i mi se nadamo da će poprimiti tradicionalni karakter. Takmičenju mogu pristupiti učenici svih novopazarskih osnovnih škola. Ove godine je prijavljeno 44 kandidata i oni su podeljeni u tri kategorije. Prva kategorija od prvog do trećeg razreda, druga kategorija od četvrtog do šestog razreda i treća kategorija od sedmog do osmog razreda. Takmičenje se organizuje u cilju popularisanja i negovanja kulture i jezika, a sve u cilju uspostavljanja multietničkog dijaloga i suživota na ovim prostorima. Odlukom stručnog žirija u sastavu Hasna Ziljkić, Amir Dautović i Birsana Đanković proglašeni su i vrednim knjigama i diplomama nagrađeni pobednici u tri starosne kategorije. Najbolje u kategoriji najmlađih bio je Hamza Šađirović. U kategoriji učenika od četvrtog do šestog razreda prvo mesto osvojila je Ema Divan Efendić, dok se za najboljeg recitatora među najstarijim osnovcima Novog Pazara izdvojio Sejid Muratović.